Poslanica Rimljanima, 8. glava. Božansko usinovljenje i nada na slavu. Stoga sad nema osude za one koji su u Hristu Isusu. Jer te zakon duha života u Hristu Isusu oslobodi od zakona greha i smrti. Jer što zakon nije mogao, zato što je zbog tela bio slab, učinio je Bog na taj način što je poslao svoga sina u obličju sličnom grešnom telu i za greh i osudio greh u telu, da bi se pravednost koju zakon zahteva ispunila na nama, koji ne živimo po telu, nego po duhu. Koji se naime drže tela, misle na ono što je vezano za telo, a koji se drže duha, misle na ono što pripada duhu. Jer telo smera k smrti, a duh smera životu i miru. Zato je stremljenje tela neprijateljstvo prema Bogu, jer se ne pokorava Božjem zakonu, niti može. Koji su sasvim u telu, ne mogu da ugode Bogu. A vi niste sasvim u telu, nego u duhu, ako duh Božji stvarno obitava u vama. Ko pak nema duha Hristova, taj njemu ne pripada. A ako Hristos u nama, telo je onda mrtvo poradi greha, ali je duh život poradi pravednosti. I ako u vama obitava duh onoga koji je Isusa vaskrsao iz mrtvih, onaj koji je vaskrsao iz mrtvih Hrista Isusa oživeće i vaša smrtna telesa svojim duhom koji u vama obitava. Tako dakle, braćo, nismo dužnici telu da po telu živimo, jer ako po telu živite, umrećete, ako pak duhom umorite telesna dela, živećete. Jer svi koji vode duh Božji, ti su sinovi Božiji. Niste naime primili ropskog duha, da opet strahujete, nego ste primili duha usinovljenja kojim vičemo, Ava Oče. Sam duh svedoči s našim duhom da smo deca Božija. A ako smo pak deca, onda smo i nasljednici, nasljednici Božiji, su nasljednici Hristovi, ako s njim stradamo, da se s njim i proslavimo. Smatram u ostalom da stradanja sadašnjeg vremena ne čine ništa u poređenju sa slavom koja će se na nama otkriti. Jer sva stvorenja sa žudnjom očekuju otkrivenje slave sinova Božijih. A tvorevina Božija počinjenja je ništavnosti ne svojevoljno, nego za volju onoga koji je počinio, na nadu da će s vama stvorenima biti oslobođena ropstva propadljivosti za slobodu slave dece Božije. Znamo naime da cela tvorevina Božija zajedno s nama uzdiše i muči se do sada. I ne samo ona, nego i mi sami koji imamo prvi dar duha i mi sami u sebi uzdišemo, očekujući usinovljenje i iskupljenje svoga tela. Nadajući se, mi smo spaseni. A nada koja se vidi nije nada, jer kad neko nešto gleda, zašto da mu se nada? Ako se pak nadamo onome što ne vidimo, onda to očekujemo sa strpljenjem. Isto tako i duh pomaže našoj slabosti, jer mi ne znamo za šta treba da se molimo, kako priliči, ali sam duh posreduje za nas uzdisajima koji se ne mogu iskazati. A onaj što ispituje srca zna šta je smjeranje duha, pošto se po Božoj volji moli za svete. A znamo da Bog sve pomaže na dobro onima koji ga ljube, koji su po njegovoj odluci pozvani. Jer koje je unapred znao, njih je i predodredio da budu saobrazni liku njegova sina, da on bude prvenac među mnogom braćom. Koje je pak predodredio, te je i pozvao,
Ako je pozvao, te je i opravdao. Ako je opravdao, te je i proslavio. Šta ćemo dakle na to reći? Ako je Bog za nas, ko će protiv nas? Bog, koji nije poštedeo vlastitog sopstvenog sina, nego ga je predao za sve nas, kako nam neće s njime i sve drugo darovati? Ko će podići tužbu protiv izabranika Božjih? Bog koji ih opravdava? Ko je taj koji će ih osuditi? Da li Hristos Isus, koji je umro i šta više vaskrsao, koji je s desne strane Bogu i koji se zauzima za nas? Ko će nas rastaviti od Hristove ljubavi? Nevolja? Ili pritešnjenost? Ili gonjenje? Ili glad? Ili golotinja? Ili pogibao? Ili mač? Kao što je napisano, radi tebe nas ubijaju vazdan, smatraju nas kao ovce za klanje. Ali u svemu tome mi nadnoćno pobeđujemo pomoću onoga koji nas je zavoleo. Ubeđen sam da nas ni smrt, ni život, ni anđeli, ni poglavarstva, ni sadašnjost, ni budućnost, ni sile, ni visina, ni dubina, ni kakvo drugo stvorenje ne može rastaviti od Božje ljubavi koja je u Hristu Isusu, Gospodu našem.